Gledajte, ne možemo stvari izvlačiti iz konteksta. Ja bih volio kada bi u hrvatskom javnom prostoru u političkoj raspravi između važnih aktera, a to su prije svega predsjednik Republike i predsjednik Vlade, bilo malo više uvažavanja i međusobnog poštovanja i jedne drugačije retorike. Mislim da svađa u javnom prostoru nije dobro za njih. Ovakvu retoriku slušamo sad već jako dugo i vidimo da je to sad prešlo i na žrtve rata. Jeste li sad požalili što ste ga podržali za predsjednika? Ne, apsolutno stojim za svoje odluke. Mislim da je on korektiv u društvu, ima jedan osobni stil. Ono što mi se čini u ovom trenutku, čini mi se da ova svađa koja se trenutno događa između Milanovića i Banožića zapravo odgovara Plenkoviću, jer on sa strane po principu ne bi se štelo mešati trlja ruke, dok jednostavno trpi sustav obrane. Nije dobro da je sustav obrane i nacionalne sigurnosti izložen na ovaj način, da je predmet bilo kakvi politički prepucavanja, predmet svađe, a kad smo kod sustava obrane, onda građani itekako imaju pravo znati i zahtijevati odgovore na neka pitanja. Jedno od tih pitanja, sasvim sigurno je, zašto je cijena borbenih aviona u zadnjih nekoliko tjedana narasla za nekoliko stotina milijuna. I upravo zbog toga naš zastupnik iz kluba Socijaldemokrata, koji je ujedno i predsjednik odbora za obranu, sazvao je tematsku sjednicu, ne tematsku sjednicu, nego redovnu sjednicu odbora, upravo, mislim da se to događa sutra, upravo kako bi doznao odgovore na to pitanje.